إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها كمر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Doista svaka zahvala pripada našim gospodaru Allahu tebarak ve teala, salavat mir i selam na Allahu poslanika Allahu vjernika Muhammed alihi salatu ve selam, u časnu porodicu za te ashabe i sve ljude koji slijede put istine sudnjega dana. Uvažna braćo, nalazimo se u još jednom dersu u kojem čitamo različite knjige. Naš projekat čita oni, u kojem smo, hvala uzvišenom Allahu, pročitali dosta korisnih knjiga. Trenutno čitamo knjigu Imanski odgoj profesora doktora Haki Kanurića i što više se družim s ovom knjigom, sve sam više i uvjeren i ubijeđen u kvalitet ove knjige i onoga što je u njoj napisano. Rekao sam da određene rečenice autora posjećaju na selef. Znate kako su selef? Znači, prve generacije su u kratkim rečenicama mogli kazati mnogo toga. U ovoj knjizi doista čovjek može pročitati u datom momentu rečenice koje doista nose u sebi velika, velika značenja. Prošli put smo počeli da govorimo o prvom imanskom šartu, vjerovanju Allaha subhanahu wa ta'ala, u prizmi odgoja, pa je autor počeo da govori o, znači, vjerovanju Allaha subhanahu wa ta'ala, a nakon toga počeo je da govori o tauhidu rububije, Allahovo subhanahu wa ta'ala gospodarstvo. Prije toga na stranici 42 autor je kazao, znači, da bi nečije vjerovanje bilo potpuno i ispravno, treba da vjeruje da gospodar postoji, da je on stvoritelj, da svime upravlja, treba da vjeruje da se samo njemu ibadeti mogu učiniti i da uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala ima savršena, potpuna imena i svojstva. Sve to je obaveza vjerovati. Pa je počeo autor da govori o tevhidu rububije i ako Bog da večeras ćemo govoriti, jer je to tema vezana za ovu vrstu ibadeta i vjerovanja, govorit će nam autor o ateizmu. Ja lično ne znam da sam u nekim drugim knjigama na jedan ljepši način našao da je neko govorio o ovoj tematici. U svakom slučaju, samo da se kratko vratimo, kaže nam autor, tauhid rububije je čvrsto ubjeđenje da je jedino Allah tvorac svega, da samo on svime vlada i upravlja i nikom u tome nije saučesnik. Da Allah dželešanu je sve stvorio i svime upravlja i u tome mu niko nije saučesnik. Pa smo rekli da mnoge stvari iz našeg podneblja u koliziji su čak i sa ovom vrstom. Iako Božji poslanik nije poslan da bi pozivao u ovu vrstu tauhida, jer su to kurešije kojima je poslan Božji poslanik vjerovali. Kaže, ako ih upitaš ko je stvorio zemlju i nebesa, reći će Allah. E sada ćemo vidjeti da je došlo vrijeme, iako je Ibn Tejmije spominjao u 7. stoljeću, da, znači, prije 7. znači stoljeća, da bukvalno nije bilo ljudi na planeti koji nisu vjerovali u Allaha. Da nisu vjerovali da postoji Bog. Dok danas imamo velik procenat ljudi koji se deklarišu kao ateisti, pa u tom kontekstu je i autor u ovom poglavlju govorio o tome. Kaže nam autor ovdje, Allahov rububijet nad njegovim stvorenjima podrazumijeva da ih je on stvorio, da o njima brini, opskrbljuje ih, njima vlada i upravlja. Vidite koliko širok pojam kada kažemo rububijet, da je Allah subhanahu wa ta'ala gospodar, iz toga proizilazi da je on stvorio stvorenja, da o njima brini. Šta mislite, stvorio gospodar ljude, a nije im stvorio vodu, zrak, piće, meso, hranu? Ne, gospodar je savršen, potpun. Stvorio ljude i podčinio im sve što ima na planeti kako bi oni mogli živjeti. Opskrbljuje ih on, njima vlada i upravlja. On je stvorio svemir i održava ga.
Dobro, znači stvorio je uzvišeni Allah čovjeka i podčinio mu sve. Dobro, šta ćemo sa mjesecom, sa zvijezdama, sa suncem? Ne. I kosmos, i svemir, i mjesec, i zvijezde. Sve je stvorio Allah i ne samo stvorio i prepustio. Ne. I sve to uzvišeni Allah održava. On daruje život i smrt. Određuje opskrbu. Daje oblik i izgled. Govorili smo prošli put o tome da živimo u vremenu kada jednostavno ljudi u tom svom odaljavanju od Allaha te barek vetala nezadovoljni su svojim izgledom, pa čak vjernici. Imate ljudi, čovjek klanja, žena pokrivena, ali kaže šejh meni toliko me iritira, ne znam, nija nos ili uši ili ja moram urati operaciju, ja razmišljam samo o samoubistvu i Allah te stvorio na takav način. Onog momenta kada ljudi zaboravi i potisnu suštinu. Šta si? Ko si? Gdje ideš? Poješće te crvi onu mis svijeta. Mršava, tanka, nju će za 15 dana oglavat. Ovog malo nekog koje rižu i koke, jeo i malo roštiljo, njega će 20 dana, ali pojdoše sve živo crvi. Bio klempav, ne bio. Poješće te. Strunčeš. Nema, znači, insan kad to shvati, debel, mršav, klempav, nos naprijed, nos nazad, Pinokio, ovako, brate, ništa. Ti si stvoren da robuješ Allahu. A to može biti vid iskušenja, da se vidi kako ćeš se ponašati prema tome. Pa gospodar oblikuje, daje izgled. On će ljude oživjeti nakon smrti i s njima račune svoditi. I tu smo stali prošli put. Kaže autor, Allahu rubijet na njegovim stvorenjima obuhvata tri temelja, stvaranje, vladanje i upravljanje. Znači, kada kažemo et-tauhid ar-rububije, iako ja ove termine, ja kad sam nekad, 96. 5. učio te podjele tauhida, rububije, to je meni bilo, ko da si mi rekao, trebaš naučiti samo jedna riječ, rububijet, od riječ rab, ali to meni toliko izgledalo komplicirano, zato ja maksimalno bježim od ovih arapskih riječi. Znači, monoteizam, vjerovanje u Allaha kroz prizmu gospodarstva. Da je on gospodar. Na bosansko to ljudi mogu shvatiti. Rububijet, čovjek vam pripadne, on konta to je 16 hamajlija zamotani, neki rububijet, što li je to Allahu ekber? Ništa, od riječi rab, gospodarstvo. Allah stvorio, Allah subhanahu wa ta'ala vlada i Allah subhanahu wa ta'ala upravlja. Tauhid u rububijetu je čvrsto, nepokolebljivo ubjeđenje da je Allah stvoritelj svjetova bez učešća bilo koga drugog, da je samo on njihov gospodar i da ih samo on održava i njima upravlja. Samo je Allah istinski pokretač u ovom svemiru i samo on istinski djeluje stvaranjem, upravljanjem, mijenjanjem, usmjeravanjem i tako dalje. Dakle, ova vrsta tauhida odnosi se na djela uzvišenog Allaha u njegovom gospodarenju, vladanju i upravljanju. Allah dželešanu u suri Al-A'raf 54. ajet kaže: "Ela lehul halqu wal amr." Samo on stvara i upravlja. Uzvišen neka je Allah gospodar svjetova. Nećemo se ovdje mnogo zadržavati. Autor nam je ovdje spomenuo na kraju ove cjeline, kaže, ovo su primjeri ajeta koji upućeno govori o Allahovom stvaranju, vladanju i upravljanju. Ali mnogi drugi ajeti govori o detaljima i konkretnim dijelima svevišnjog Allaha. Nama je autor spomenuo neke ajete gdje je općenito Allah je stvorio zemlju, Allah je stvorio nebesa i ono što je između njih. To su općeniti ajeti. Ali imamo ajete iz kojih vidimo Allah stvara i Allah, rekli smo, održava stvari pa kaže i stoku on za vas stvara. Kako ne bi sad nego, pa dobro, Allah je stvorio zemlju i nebesa, ali i mi i stoka, to od punoglavaca smo nastali, od majmuna i tako dalje. Ne, i stoku, ali kaže Allah dželešanu, i stoku on za vas stvara. Za vas, da bi pojasnio, stvorio je te i stvorio je stoku koja će tebi izmetiti, od koji će se hraniti, od koji će imati koristi. A o stvaranju bilja kaže, neka je hvaljen onaj koji u svemu stvara pol, u onome što iz zemlje niči, u njima samima i onome što oni ne znaju. Allah spominje i bilje. Dobro, stvorio je zemlju, stvorio je nebesa, stvorio je čovjeka, ne, i stvorio je stoku, i stvorio je bilje, i stvorio je planine, pojedinačne stvari, kako ne bi neko počeo filozofirati
da je neko drugi mimo Allaha tebareke ve taala. Kaže uzvišeni Allah, nebesa i zemlju je s ciljem stvorio. On noć zavija danju, a dan zavija noću. On je i sunce i mesec počinio. Svako se kreće do roka određenog, on je silni, on mnogo prašta. Stvorio mjesec, stvorio sunce, ali šta kaže, svako se kreće do roka određenog. I zato smo rekli, stvorio kosmos, ali ga je on uredio. I zato ćete vidjeti, ovo dole gdje mi vladamo, tu su sudarevi, tu su belaji, tu su... Dok kada ste vidjeli na nebesima neki nesklad. Sunce svaki dan znamo, zato imamo vaktiju, da mi, ne daj Bože, kontrolišemo sunce, prispo skrijetničar, ošlo sunce prema Africi, pogriješilo, nije izašlo u Bosni i tako dalje. Ne, ne, znači sunce. Kod nas bilo jedan dan nestalo goriva, poskupljenje, jel ide naplin, jel ide na struju, okasno, ide ošlo malo brže, svanlo se, smrklo se. Ne, kod gospodara subhanahu wa ta'ala svaki dan zna se kad izlazi, zna se kad zalazi, zna se gdje izlazi, zna se gdje zalazi. E sad, autor prelazi na jedno bitno poglavlje nakon što smo rekli da je gospodar, Allah subhanahu wa ta'ala, stvorio sve. Sve mimo Allaha je stvorenje i sve mimo Allaha je on stvorio. To je najlakše zapamtiti. E sad, imate ljudi kojima je to teško shvatiti. Pa ćemo tu doći do tog ateizma, pa nam autor navodi argumente koji potvrđuju da je Allah dželešanu gospodar zemlje i nebesa, da je on sve stvorio. Pa kaže, prvi dokaz jeste prirodni instinkt fitra. Jeste vidjeli, imate nekoliko primjera iz kojih čovjek može shvatiti istinitost ove stvari, prirodni instinkt. Znači čovjek, on je, ne zna, nikad u životu nije vidio ni crkvu, ni džamiju, ništa. Ali dadne go, ovako pokazuje. Što pokazuješ dole? Ninja kornjače, kanalizacija. Ne, gore, kao, ovo još, ovo mene gospodar pomoći, ako to lopta, ganjanje, lopte i koševa, nema to nikakve veze s gospodarom, ali eto, njega tu ponese adrenalin i iz njega to progovori taj instinkt. Pokazuje u nebesa. Ili, kao što nam Allah dželešanu navodi na više mjesta u Kur'anu, primjer ljudi, nevjernika, kad se ukrcaju na lađu. I kaže, ukrcaju se na lađu, fino, kaže, lijep vjetrić, aj, kad se ona zaljulja, odjednom vjeruju. Ja, rab, spaša, ja, rab, ako nas spasiš, kad izađemo na tvrdo, mi ćemo samo tebi robovati. Pa i Allah spasi, pa se oni vrati širku. Ali kad bude gusto i gutavo, konog u ratu naše jednog strela ide na liniju i viće merhaba, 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 merhaba. Šta ti je veli merhaba? Ja kad ne znam ništa učit, sam znam da je merhaba nešto vjerski, veli sad kad je gutavo, on je to svoje, on je to njemu učenje, on jadnik nije znao si merhaba. Veli sad viće merhaba, sad se gine, sad rukaju granate. Kad je gutavo, tada proradi taj instinkt, a mi ćemo vidjeti koji je to instinkt. Da je Allah usadio u insanu taj instinkt. Zato je došlo u Kur'anu, kratak ajet, dio ajeta, وَجَهَدُوا بِهَا وَسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ. Kaže, oni poriču istinu, poriču poslanika, Kur'an, poriču u vanjštini. وَسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ. A njihove duše duboko ubjeđene da je to istina. وَجَهَدُوا بِهَا وَسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ. E može, ta ljudska priroda može se toliko, da kažemo, zaprljati kroz generacije, da doista ljudi, znači, odrastaju, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, da Allahov poslanik kaže, svaki čovjek se rađa u fitri. To je taj prirodni instinkt. Ja rađa se, nelogično, što nije kamera sama nastala? Boga mi, Kinezi, Japanci nisu spavali 16 godina dok su ju otkrili. Šta misliš onda, ovaj kosmos? To tako lagano čovjek shvati. Kad je nezaprljan? Zato poslanik kaže, čovjek je rođen u fitri, ali roditelji djeluju pa neko bude kršćan, neko bude židov, neko bude vatropoklonik. Ali osnova je čovjek se rađa i kad čovjeka pustio, bez ikakvih nekih vanjskih faktora odrasta, on bi samo rekao, Allahu ekber, divan je onaj koji ovo se stvorio. Ali kad ga zaprljaš, on počne rastati i kažeš, veži pojas, veži u kosebe zapis, to te čuva, hamajlija, veži tisovinu, i on jadnik odrasta, tisovina te čuva, jer mu je to neko instalirao. A u protivnom, čovjek bi sam svojim prirodnim instinktom shvatio,
nemoguća misija. Kaže, nastao kosmos sam. Ja, što jedan dan, jedan Mercedes ne nastane meni pritku, će kaj i piše, nema, ovo je za Pezića Mercedes. Kako? Nije ovo kaj Švaba proizvao, ovo je sam nastao. Nemoj, Alatić, a šta je Mercedes naspram kosmosa, naspram čovjeka? I pogledajte, danas medicina jest skoro, ajde kažemo, spoznala je čovjeka u 98% slučajeva, ima i neke stvari koje još nisu razjašnjene, ali pogledajte tog savršenstva čovjeka. I to nastalo samo. Hoćeš sklepa djeci kućicu, nakon se ima i džez, pa eksira, pa zavrči, pa odrči i na kraju se opet srušilo. A čovjek koji je od kosi dole do onog zadnjeg nokta savršen u najsavršenijem obliku, kaj je nastao od ponoglavca, od majmuna. Moraš sad malo buzda da nekoga sad ne prozivaš, ali to je veoma teško, nastao od majmuna. Kaže autor, fitra je svijest koja je utkana u samu čovjekovu bit i njoj nisu potrebni dokazi Allahovog rububijeta, jer zna za gospodara i bez dokaza, a dokazi joj samo povećavaju uvjerenje ako je ostala neizmijenjena. Fitri, tom prirodnom instinktu, ne trebaju dokazi. Čovjek oda, Allahu ekber, gleda kako ptice leti. A što mi ljudi ne letimo? Ne može Allah stvorio pticu da leti, ti ima da odaš po zemlji. Voda, životinja, mjesec, zvijezde, sklad, noć, dan, tijelo. To je za svakog normalnog insana dokaz. Ali onaj koji je zaprljan, to njemu ništa nije dokaz. Pa kaži, fitri ne trebaju dokazi. Ali kad vidi dokaz, to mu pojača uvjerenje. A s druge strane, kaži, ako je pak poremećena i navedena da napusti svoju prirodu, dokazi će je podsjetiti i vratiti istinskim temeljima. Kad se malo ona zaprlja, ako nije mnogo zaprljana, onda ti kaže, ali vidi tamo vam, i on kaže, jes, Boga mi pravo se. Ali ako je baš zaprljan, onda je to skoro pa nemoguće vratiti. Kaže ovdje, prvi čovjek Adem, a.s. i njegovi potomci, sve do 10 generacija bili su mu vahidi, čisti i monoteisti. Obožavali su samo uzvišnog Allaha, sve dok nije došao narod Nuha, koji je šeitan naveo na širk. I tu počinje znači, ostavljanje i odstranjivanje od prirodne fitre. Ljudi živili 10 generacija, od Adem alaihi selam stvorio ga gospodar, pokoljenja, ljudi robuju Allahu i onda nakon 10 generacija dolazi širk, dolazi grijesi i udaljavanje od ovog prirodnog instinkta. E kaže sad autor, prirodni instinkt dvojako ukazuje na Allahov rububijet. Kroz dvije stvari prirodni instinkt ukazuje na uzvišnog Allaha. Prvo, putem osjećaja koji Allah ugradi u našu prirodu. Znači, Allah, i čak ovi kuranski ajeti, nijemo sad mnogo vremena da ih sve citiramo, ali Allah tako stvorio čovjeka. To je, znači, i jasno Allah Dželšanu kaže, kao pravi vjernik vjeri dijelu Allahovu prema koju je on ljude načinio. Allah je načinio i stvorio ljude u fitri. Da tako, jedan tako si stvoren, da kad odrasteš, ako nisi zaprljan, da ćeš spoznati gospodara. To je jedna stvar. Kaže drugi dio, dole 46. stranica, zavjet koji je Allah uzeo od Ademovih sinova, spomenut u Kuranskom ajetu. Allah je Dželešanu kad je stvorio Adema, iz njegovih kičmi je izveo čovječanstvo. Kako uzvišeni Allah zna? I kaže, elestu bi rabbikum, qalu bela. Zar ja nisam vaš gospodar? Kažu, jesi gospodar. Pa su svi ljudi posvjedočili da je Allah Dželšanu gospodar. Zašto? Da ne vreš dođeš da doneš na svijet kaj, ja, rab, na, mi nismo znali. Znao si ti, nisi ti tijelo samo da onaj svoj prirodni instinkt, da ga poslušaš, da ga razradiš, da ga oplemeniš i ono malo što ti je nekad senzor se ponekad jadnik upali, ti si to prekrio grijesima, ateizmom i mnogim drugim stvarima. Kaži, i kad je gospodar tvoj iz kičmi Ademovih sinova izveo potomstvo njivo i zatraži od njih da posvjedoči protiv sebe. Da posvjedoči protiv koga? Protiv sebe. Kako?
Zar ja nisam gospodar vaš? Oni su odgovorili, jesi, mi svjedočimo. I to zato da na sudnjem danu ne reknite, mi o ovome ništa nismo znali. Ne možeš reći. Sam si ti nekad davno potvrdio svome gospodaru da je on tvoj gospodar. I to negdje tinja duboko u tebi. E, hoćeš li ti sad to zatrpat grijesima, ateizmom, nemoralom, da neš imat kad razmije, vi ćemo posjeći nam autor tako korisni stvari spomenuti danas, zašto danas ljudi ne vjeruju. Nima on kad vjerovat, jadnik. Pidžama, pijenje, i to ti gore, evo, svi ljudi se zapad, kaže, danac, Holanđan, što je, on 5 dana radi, do 8 najveći spava, posao spava, subatu, nedjelju šljuka, ponedjeljak opet radi, i sad ti im kažeš, ima nešto kalu, bela, vi nešto, ma nemam ja robe kad gledat, ja radim, spavam, pijem, radim, spavam, pijem, to mu neko tako, eventualno odim malo Borussiju Dortmund, pogledam utakmicu, ako stignem, razočaram se ako izgubi, ako pobjede malo aplauziram, još se dodat opet napijem, idemo dalje i opet sutra piđam u 8 sati, 3 sata se vozi do posla, 3 od posla, malo odspavaš, sutra opet ideš. Kaže, razmišlja to o planima, nema on kad on jadnik spava u tramvaju, on ne vidi sebe, bude ga, izlazi tvoja stanca, Švabo te čeka na poslu dole. I nije on, ja da on sad razmišlja, nema on kad, on je programiran, kuća, posao, kosao, kuća, ko što je onaj pjevač govorio kako mu bilo ime. Ekrem, bravo. To su znači dva načina. Gore nam je prijetno autor citirao najpoznati hadis, kaže svako dijete rađa se u prirodnoj vjeri, pa ga njegovi roditelji učini jevrejom, kršćanom ili vatropoklonikom. Znači roditelji su odigrali ulogu da su zamutili prirodni instinkt tog djeteta, ali ono bilo rođeno čisto. Dobro, nakon toga, evo kaže nam autor ovdje. Ta priroda ponekad se otkriva i jasno pokazuje, a jedan od najočiglednijih stanja u kojim se otkriva jeste kada se čovjek nađe u bezizlaznoj situaciji. I evo taj kuranski ajet. On vam omogućava da kopnom i morem putujete. Allah je taj koji je počinio čovjeku i deve, i konje, i krave, i ova auta, sve to samo zato što je Allah Dželšanu to omogućio. Pa kaže, pa kada ste u lađama, i kad one uz blag povjetarac zaplovi s putnicima, te se oni odraduju tome, fin ukrit, a što fin dan, lijepo, rahatluk, niko sad ne razmišlja o gospodaru, niko ne klanja, niko ne zikri. Idemo. E, naiđe silan vjetar i valovi navali na njih sa svih strana i oni se uvjere da će nastradati. Znači, takva je situacija, nema, gotovo, završeno. E sad ako je završeno, ko faraon. Faraon kad je vidio da je gutavo, a Džibril alejhi selam zemlji u usta, da ne bi rekao la ilaha illa, spasit će se prokletnik. E hiovi, zaljuljala se lađa, ha, evo ga, šta kažu? Kaže, iskreno se moli Allahu, ako nas iz ovoga izbaviš, sigurno ćemo biti zahvalni. Samo dok mi dođemo do kopna, dok mi se spustimo na kopno, opet ćemo mi na utakmice i na ostali zanimanja. To je prvi bio, znači, dokaz postojanja gospodara, instinkt. I rekli smo kroz dvije stvari, instinkt kao urođeno i instinkt jer su to ljudi posvjedočili. Da nam Allah o tome nije govorio, mi o tome ništa ne bi znali. Ali nam o tome Allah spomenuo da su svi ljudi posvjedočili protiv sebe. Elestu bi rabi, jel ja nisam vaš? Jesi gospodaru. E, da ne biste došli, ne znam, kaj, nismo znali, znao si. Drugi način, dokaz postojanja gospodara, ovo govorimo samo, još mi nismo došli do ibadeta, mi govorimo samo da gospodar postoji. Vidjet ćete po statistikama, mene iznenadilo, da nekad Ibn Tejmije pri 700. kaže, nema sekte koja smatra da ne postoji Bog. Sad imate u jednoj Francuskoj 40% stanovništva se izjašnjava da su ateisti. Ogromne svote, ogromne, znači, cifre ljudi, ne vjeruju da ima Bog. Pa je veoma bitno ovo mi govoriti, da sutra kad te neko sjedneš u tramvaju, nema Bog. Aha, da mu imaš način i dokaze kako ćeš mu odgovoriti. Kaže, druga stvar, znamenja. To su stvorenja svevišnjog Allaha
koja na njega ukazuju, kao što su sunce, mjesec, planine, biljke, životinje, ljudi, voda i sve drugo u prirodi oko nas. Ta stvorenja dokaz su rububijeta jer ukazuju na stvoritelja. I to sa dva aspekta. Sve što vidimo oko nas, rekli smo da je stvoreno. Samim tim postavlja se pitanje, a ko je stvorio? Zašto je stvorio? Završena stvar odma. Allah Žešanu kaže u Kur'anu, em huliku min gajri še'in, em humul halikun. Jesu nako nastali? Ako su nako nastali, de Boga ti meni jednu zgradicu, nek nako nastane, pa da mogu rentat malo i ja. Ne može ništa, lažiš. Em humul halikun, ili su oni stvorili? Haj nešto ljudi stvorite. U prošlom put rekli zrno ječma. Evo sad ćemo malo nešto lakše. Daj zrno šenci. Evo, hajte umet, haj čovječanstvo, Amerika, Japan, Kina, Rusija, de nam stvorite jedno zrno pšenci. Evo, napravo ste nam kameru, avione, migove, satelite, ok. De nam stvorite. Stvoriti znači iz ničega. Lako je iz Allahove zemlje nakopa trude pa napraviti kameru. Haj, čiri bu, čiri ba, napravi kameru. E, Boga mi ne mereš. Neću, kamera je komplikovana. Evo, daj nam jedno zrno. Pšenici. Ali mi ćemo to tvoje zrno staviti u zemlju. Da vidimo će li niknuti. Neće ti ga ni crvi pojest. Crvi, jabuku koja je prskana neće da jedu. Na tvoju pšenicu pojedu. Ja ti garantujem neće i crvi pojest. A kamol da neće niknuti. Moraš 380 godina čekati, neće niknuti iz njih nikad ništa. Allahovo zrno staviš u zemlju. Popušćiš za 15 dana. Niklo. Pa su sva stvorenja dokaz postojanja stvoritelja. Je li moglo samo nastati? Nemoguće. Je li neko od nas ga mogao stvoriti? De, pa de, stvorite nam da i mi vidimo kako se to stvara. Nemoguće. Ostaje jedina verzija da je gospodar stvorio. Nima treći. Ili si sam od sebe. Pa daj da vidimo to samo od sebe. Što sad nešto samo od sebe? Nastup svemir. Dobro, što si još jedno sunce, to samo od sebe. Evo imamo jedno, pa što je jedno grije ozdol, jedno ozgor, brate moj dragi. Što? Jedno i stoji tako od kako se znamo. Da nam je dva mjeseca, ono nekad mjesečno, nekad jede oblač, neđe nije, jedan od tuda svijetli, jedan ovda. Nema. Pa hajde, nek čini bu, čini ba, nek se stvori još jedan. Nema, brate. Što? Nije Allah je to stvorio. Nisam zapetljaj mu, zašto? Da ne bi rekao ima Allah. Ako rekneš ima Allah, onda drugo pitanje, a imamo li mi kakvu obavezu prema tom gospodaru? Odnosno, a što li je nas taj gospodar stvorio? Aha, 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 čaprkaš, tu si, tu si. Ono otuda senzor polako, a jednik, fata, fata, ko ovdje konekcija kod nas? Počinje, počinje, ha. Ufati onu jednu crcu, pa nekad je G, nekad je H, nekad je E. I, ide, ide. Počinješ razod, ali kad kažeš, nastup gorili, alhamdulillahi rabbil alamin, i ništa te više ne interesuje. Ideš dole sa njima, jedeš banane i mirna Bosna. Ali kad kažeš stvorio me gospodar, aha, senzor već lagano. Kaže, a što je te stvorio? Ili moguće stvoriti samo da ideš gledati utakmice? Ma daj breću, kakve utakmice? Čući ljudi bacaju televizor kroz prozor kad Bosna i Hercegovina izgubi. Jel to moguće? Mislim sam zbog toga stvoren da se ljutim što ljudi igraju 11 ljudi s jedne strane, 11 druge, jednu lopticu ubace, pazi ljudi, 90 minuta, ljudi dobivaju infarkte, ali dobro ga platilo, šta će, moraš leta, brojiti korake, koliko si koraka, kaže, malo koraka, slabo igraš, pff, dolazi drugi i tako dalje. Je li moguće sam zbog toga stvore? Ma nemoguća misija. Pa kaže, znamenja. S dva aspekta. Prvi je potreba tih stvorenja za stvoriteljem, da bi ona postala i desila. Znači, kako znamenja ukazuju na postojanje Allaha? Prvo, jer su potrebe da ih neko stvorio. A s druge strane, kaže, drugi je potreba tih stvorenja za gospodarom da bi opstala i trajala. Prvo, znači, kad imamo stvorenje, pitanje je koga je stvorio. Drugo, komu je omogućio kontinuitet da opstane i da živi na planeti. Sve je odgovor uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže nam autor ovdje, citira ovaj poznati kuranski ajet, zar su oni bez stvoritelja stvoreni ili su oni sami sebe stvorili? Odgovor na ovo pitanje je jasan. Ništa kompleksno, savršeno, uređeno i funkcionalno kao što je čovjek ne nastaje samo po sebi, niti nastaje bez stvoritelja. Ne može, znači ne nastaje samo po sebi, ni bez stvoritelja, već mora biti stvoritelj koji ga je stvorio.
ovo je dole 40 tutma stranca koji imaju knjigu pred kraj. S obzirom na to da sve što postoji Allahovo stvorenje koje Allah stvorio i održava, sve što pokazuje dokaz Allahovog gospodarenja. Sve što je stvoreno, ako budeš želio, ti putem toga možeš spoznati gospod. Sve, sad da vidiš ovu kuću, sve je to opet stvorenje. A svako to stvorenje mora imati stvoritelja. Tako da, mnogo jaka rečenica. Mene je danas fascinirala. Haj čovjek, neka kažeš ono, čovjek, životinja, mjesec. Ne! Sve je stvoreno. Zemlja je stvorena. I na zemlji sve. Kosmos. Mi sve što vidimo ne možemo otići svojim očima dalje osim u granicama stvorenja. Pa sve to ukazuje na Allaha subhanahu wa ta'ala. Samo postojanje stvorenja dokaz je postojanja stvoritelja Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaži, pogledajte ovaj kuranski ajet iz sure Al-Bekara. Stvaranje nebesa i zemlje. Jedan kao ajet. Da je Allah stvorio zemlju i nebesa. Smjena noći i dana. I to je drugi, jer će na kraju doći, kaže, zaista su to dokazi. Počinje od krupnice, zemlja i nebesa. Promjena dana i noći. Lađe koje morem plovi s korisnim tovarom za ljude. Znači, lađa, vidio si kako. Ide lađa i na ljudi. Vidio se šta sad ljudi, oni kontejnera tovare na jedan brod. To nisu stotine, to nisu hiljade, to su stotine hiljada kontejnera na jednom brodu. Pa jeste vidjeli oni velike razarače, znači na jednom brodu pista, avioni, helikopteri, tenkovi, sve na jednom brodu. Je li to pokazatelj Allahove veličine, da je to ljudima omogućio? Pa kaži, i lađa koja morem plovi s korisnim tovarom za ljude. To je slijedi. Kiša koju Allah pušta s neba, pa tako u život vraća zemlju nakon mrtvila njih. I kiša, i to je Allahov ajet i dokaz. I to veliki dokaz. Po kojoj je rasijao svakoja koja živa bića, promjena vjetra. Oblaci koji između neba i zemlje lebdi. Allah je svešnji čovjek kad leti u avionu i sad gledaš oni oblak. Imate neka istraživanja koje kažu da oni oblaci svaki zasebno je na desetine i stotine tona težak. Jarab, šta ga drži? Ni ozgor, ni ozdol. I još ide. Iz nekog kiša pada. Samo da insan hoće da razmi. Vidio si avion. On ide, što ide? Sam ga ugasi, odmah na glavu. Dok ima goriva, dok se odguriva od zrak, on ide. Oblaci stoje. Odoše lijevo, odoše desno. Višli, niži, srednji, crni, bijeli, subhanallah. I Allah to navodi kao dokaz. Samo onome ko će da razmišlja. Hajde mi napravimo neki oblak da stoji, ništa ispod njega nema. Ne možeš, brate moj dragi, baciš strijelu, ozgor i tebe pukne u glavu. Zemljina teža je vozi i vraća se sve na zemlju. Baciš kamen gore, opet u glavu. Oblak stoji, ni dole, ni gore. Koga drži? To se najbolje iz aviona vidi. Gore kad odeš u avion i onda dole ispod tebe ona magla. Jarab. Ne vidiš kraja. Ne vidiš kraja. E sad, Allah to sve navodi. Vidjeli ste i zemlja, i nebesa, i kiša, i lađe, i oblaci. Sve to šta kaže na kraju? Doista su dokazi za one koji imaju pamet. Imaš pamet, ovo ćeš shvatiti. Ako ne shvatiš, sam sebi presudio šta si. Kaži da su znamenja u prirodi dokaz Božijeg gospodarenja ukazuju činjenica da stvorenja, među kojima i čovjek, nisu u stanju proizvesti i stvoriti takvo nešto. Evo, jednog zica. Ajde mi, nije ništa sa komplikom, daj nam jednog zica, brate moji dragi. Ajmo ga mi stvoriti. Ajmo stvoriti jednu kornjaču. Ne mora biti ninja, nek budi obična. Ajde, stvorit ćemo sutra. Ne možete stvoriti ništa. Ali neće čovjek, on je ohol. Zato ćemo vidjeti da je ohol ostubila ljude. Neće čovjek kaj, predajemo se, ne možemo. Imamo gospodara i treba da mu robujemo. Jok. Možemo. Ljudi danas prkose Bogu. Mislim, ako imamo mi avione, imamo mi satelita, imamo mi sve. Prkose ljudi Bogu.
neće da priznaju svoju slabost. Vidio si u Americi, ide uragan. Haj, što ga ne zaustaviš? Haj, gdje su sateliti? Haj ga okreni neđe drugu. Dok gospodar ne dadne da se završi gdje hoće i kako hoće, ne može niko. Pa kaže, ljudi nisu u stanju od ničega stvoriti materiju, niti su u stanju od nežive materije stvoriti živu. Unatoč razumu koji posjeduju iskustva koje milenijima skupljaju. Eto, imaš tehnologiju, ima puno ljudi, i džina, i šeitana, svega, sve se. Hajte, stvorite vi nešto. Iz mrtvog da živo bude. E, vidio se kako ide robot. I dok robot ima baterija, on radi. Nestala baterija, nema ga. A rođo se naroka pite i vrate, moj dragi, 6 dana kroz deva kroz pustinju. Kad izgladni, opet se napije vode i radi. Znači smo mi na baterije. E, nisam napunio, skroz nemam punjača, sutra mi nema posla, šta je kaj, nisam napunio baterije. Pa ne mogu ljudi stvoriti ništa živo. Ne mogu ljudi stvoriti ništa živo. Kaži, svevišnji Allah kaže, o ljudi! A rekli smo dosta puta, kada Allah dželle šanuhu Kur'an kaže, o ljudi, šta? To je za sve, i za vjernike i nevjernike. Opširnije i veći izazov. O ljudi! Znači, ovo sad nisam za muslimane. Za muslimane, jel ljudi na menu, idan udje, ali sarati mi je umil džuma. O musliman, kad se petkom pozovete na džumu, trebate na džumu. Ne, ovo je malo širi. Veći izazov. O ljudi! O ljudi! Evo jednog primjera, pa ga poslušajte. Allah, ovo je poniženje nakon kojeg nema poniženja. Ali poniženje te nauči ko si i šta si. Te nauči, e ovo je level gdje ti treba da budiš. Ovo je tvoj level. Ne možeš dalje. Pa kaži, evo jednog primjera, pa ga poslušajte. Oni kojima se vi, pored Allaha, klanjate, ne mogu nikako ni mušicu stvoriti, pa makar se radi njih sakupili. Eto, vi kažete dole Meka, ono, birvak ili Boži poslanik došao, imamo mi Lat, imamo Uza, imamo mi, danas mi imamo božanstva, mi danas robujemo strastima. Ali, evo, hajde Lat, Uzat, dođite vi, de ti nama jednu mušicu. E, ništa komplikovano, eto, nećemo ništa. Evo, mušicu. Hajde, evo je stvarno, vi ćemo postati komplikovano. Ma daj nam jednu mušicu, brate, vi isto. Ali možete se iskupiti zajedno i potpomagati se i udružiti se. Neće je, kaže, stvoriti vole u ići teme vole. Makar se i okupili, ne može. Mušica. Šta je tu? Tu je pokazatelj naše slabosti. Ne možeš ništa stvoriti. Kaže, u mnogim ajetima svevišnji Allah poziva ljude da razmisli o očiglednim znakovima i njegovim stvorenjima. Bila ona na nebu ili na zemlji. Jer to su jasni dokazi njegovog gospodara. Kaži, pa zašto oni ne pogledaju u kamilu? Kako su stvoreni? Vjerujte, ja sam danas čitao, iako ne volim se time mnogo opterećavati, dovoljno je da je Allah to naveo kao primjer. A kad počneš čitati naučne studije, hiljade je naučnih studija na osnovu ovog ajeta. Gdje su ljudi zagolica. Zašto je Allah rekao zašto da pogledamo devu? Svaka stvar na onoj devi koja onako na izgled ugleda devu na refatu, da se ja uslikam i to je to, Allah, ekver, imam ko će sliku na devi. Ma nije on pogledao devu, on je sam bitno da se uslika i mirna Bosna. Od, znači ja sam danas čitao analize, uši pa o ušima devi, oči pa o očima, nos, nozdrve pa glava, pa trup, pa noge, pa rep, pa koža, sve ima svoju posebnost. Da ne govorim unutra o organizmu, o temperaturi, o vodi, o tu je. Zato Allah dželešanu, efela yunzurune ila al-ibli kayfa khuliqat. Zašto ne pogledaju tu devu? Tu fascinantnu devu, doista fascinantnu. Čudo, čudo, znači šta su te studije istraživanja našla stvari koji govori o devi. Kaži, kako su stvorene, i nebo, znači zašto mi pogledaju devu, i nebo, kako je uzdignuto, i planine, kako su postavljene, i zemlju, kako je prostrta. Sve, planine, zemlja, nebesa, deva, krava, sve su to dokazi samo oni koji želi da razmišljaju. I ne samo to, kaže, kako
autor lijepo stvari školski reda. Allahovi znakovi prisutni su posuda. I onom najbližim, nama samima, kao i u dalekim svemirskim prostranstvima. I kako? Znači, Allah ti je dao nešto i daleko, svemir, prostranstva, galaksije, planete, i ne imaš nešto mnogo bliži. Wafi enfusikum efele tubsirun, i u vama samima. I uzmiš, počneš, odakle god hoćeš. Od kosi, od nokata, od mesa, od koži, živčani sistem, krvotok, bolovi, jetra, sve živo, savršenstvo. Fi ahseni takvim, Allah kaže, stvorio je čovjeka u najljepšim obliku i izgledu. O sebi, zato ja kažem i govorio sam, čovjek koji studira medicinu ne vjeruje u Boga. To stvarno mora biti na kvadrat kliker. Sve to izučava, shvatio, savršenstvo, nima nigdje. Dajte nam da su ljudi, pogledajte sad, kad iziđe novi mobitel, to ti pomisliš, nakon njega nema ništa. To je kaj, tako ga oni uljepšaju. Ma samo što ne ide na posao mjesto tebe. Prođe pola godine kaj, izišao novi, onaj stari ima kaj mahane, ali došao je novi. Pa majka vas ubila, prošle godine ste govorili za onaj da leta. Neka je ne lijeta ovaj, ima sad bolji lijeta ovaj. Hajte vi medicinari, vi ste čovjeka izanalizirali do učeliju. Jeste li našli jednu mahanu? Ima li ljudsko tijelo jednu mahanu? Uvijek kaže, serija, ne znam, napravio Mercedes napravio auto, povlače, kaže, 100.000 auta, greška. Jeste ga ispitivali, jeste li, jesu sve, greška. Dobro, Mercedesu, potkralo se Merčanu. BMW, povlači. Ovaj, greška. Ima li greška u ljudskom tijelu? Nima. Savršeno, potpuno. Zašto? Jer ga stvorio gospodar. Koji je stvorio zemlju i nebesa, stvorio je čovjeka koji savršen, zato kaže وَفِي أَنْفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ. Allah kao da se čudi i pita, kaže, i u vama samima, zar ne vidite? Pita, zar ne vidiš, o Allahu, robe, savršenstvo ljudskog tijela? Dobro. Da počnemo mi, znači ovdje nam autor prelazi i počinje govoriti, govorimo cijelo vrijeme o postojanju gospodara. E sad, suprotno postojanju Allaha subhanahu wa ta'ala jeste da imamo ljude koji su ateisti. Kažu, ne vjeruju da postoji Bog. Hajde, pokušat ćemo, inša Allah, da preletimo preko ovih samo osnovnih stvari, pa ćemo, inša Allah, sljedeći put nastaviti. Evo ovdje na početku 50. stranci navodi govor Ibn Tejmije, rahmetullahi alihi, gdje kaže on na kraju, međutim, mnogi govore da ovo nije stav neke poznate skupine, nego su iznosi hipotetički. Znači, u to vrijeme nije bio niko koji govorio nema, nego to i koji govorio kao hipotetično, šta ako nema Allah, kako mi nekom dokazali da ima Bog? Nije bio niko. Evo na kraju ovog citata, kaže, a radi se samo o mašti i teoriziranju. Upravo kao što to čine sofisti, jer u stvari, i evo ovo, jer u stvari ne postoji pravac koji ozbiljno zastupa takav stav, s obzirom da je to, s obzirom na to da je apsurdan do te mjere da je besmisleno iznositi argumente i raspravljati na tu temu. Ibn Tejmije kaže, nema niko na planeti to zastupa, jer nemoguće da neko to zna, i kad bi bio to je neko neozbiljan, da nemaš potrebe sa njim sjediti i ubjeđivati ga. Prije 700 godina, Ibn Tejmije je živio u 7. stoljeću, a sad je 14. stoljeće po Hidžri, prije 700 godina na planeti, kaže, niko ozbiljan ne zastupa tu teoriju. I što, evo ponovo kaže, s obzirom da je to apsurdan, do te mjere da je besmisleno iznositi argumente i raspravljati se na tu temu. Znači, on kaže, nema to niko ozbiljno ne zastupa taj stav. E sad, dolazi nam statistike, kaže, u evropskom društvu taj procenat znatno je veći. Rezultati anketi koju je sproveo statistički ured Evropske zajednice 2010. pokazali su da ateisti predstavljaju 20% ukupnog evropskog društva. 20%?
Znači, nije to jedan i po dva, 20%. Dobro, kaži, taj procenat u Velikoj Britaniji doseže 25%, u Francuskoj čak i 40%. 40% ljudi za sebe kaže, nema Boga, ne vjeruju ni u šta. Ovi naš su neki, ma ima kaj nešto, ja ne znam šta je, nešto ima. Ti su naši, to su od neki malo bolji gorila, oni malo onaj, napredniji, neki vjerojatno zadnji modeli, onaj, koji su nešto, su oni kao, kaj vidi, ima nešto. Ja ne znam šta je. Ali da ti to nešto trebaš sad nešto robovat, ma ne, to je komplikovano za njega, ali kaže nešto ima i ti su naši dobri. To su ovi naši, a gore kod njih 40% i nema ništa. Ne postoji. Kaže suština ateizma. Ateizam je filozofski pravac koji se bazira na poricanju Boga, stvoritelja svjetova. Ateizam je u širim smislu odsustvo vjerovanja u postojanje božanstva, a u užem smislu predstavlja odbijanje vjerovanja u postojanje božanstva, odnosno specifično stajalište prema kojemu ona ne postoji. Znači, jednostavno negiranje, postojanje Boga. Ateisti tvrdi, tako autor piše, mene su ti ateisti znali uzeti tamo na neke svoje onaj stranice, pa mene ismijavati, tako što ja to njima pokušavam na neki jednostavan način pojasniti. Ali evo, ljudi, doktori, nauka, šta kažu? Ateisti tvrdi da je svemir nastao bez stvoritelja, da je materija vječna, a ona je u isto vrijeme i stvoritelj i predmet stvaranja. Ono, ko u trojstvu sad, brate moj dragi, još nisam upoznao čovjek da neko zna sva to trojstvo. Jedno je u troje, troje u jedno. Pa do sada, jesu u troje ili su jedno? Pa oni su jedno, ali su troje. Ali je to troje jedno. Pa ili jedno ili troje? Pa jedno su ili troje su? E i ovo, poslušaj šta kaži. Da je materija vječna i ona je u isto vrijeme i stvoritelj i predmet stvaranja. To moraš ono pravo, duboko razmisliti da bi ovo mogu reći. I u isto vrijeme i stvorio, a isto vrijeme i stvorenje. Poprično komplikovano. Ali to ti je kad bježiš od onog instikta. I onda moraš lupit nešto. Normalna stvar da, znači, ne možeš ništa pametno. Svemir, čovjek, životinje, biljke i slično nastali su spontano, igrom slučajno. Tako se piše, tako autor rekao. Nastali slučajno. Ti nastanci, meni su sam nejasni, kad su se on završili. Što li sad ne nastaju? Što sad ne? U nas jedino sad što ima spontano, ti spontani porođaj. To jedino ima. Mimo toga nema ništa spontano. Sve nešto ide. Što li sad spontano nešto nestaje? To nova galaksija, nova zemlja. Da zemlje gore se stvore i sad igraju one lopte. Znači, sve to i oni izmisli hokej na ledu, sad ima 10 sunca, igraju on dosadno im sad i oni to ganjaju se gore po nebesima, ratuju, hodaju. Ja Allah, sve više. Nastalo, kaže, sve spontano, slučajno. Ovo je kvaka. Ne postoji život nakon smrti i budući svijet. Ovo je ključ. Sve je nastalo samo po sebi da bi rekao nema života nakon smrti, ne postoji budući svijet. Sve si to morao izmislit da bi rekao nema života nakon smrti. Kaže, zbog čega mnogo ljudi ne vjeruju Allaha? Fenomen ateizma, agnosticizma i drugih oblika odbacivanja vjere je kompleksna je pojava, nastala kao posljedica idejnih, duševnih i socijalnih faktora. Ovo je, vjerujte, znate kako je autor neke stvari povezao, pogotovo kada govori o socijalizmu, o komunizmu, onom periodu kada je zvanično crkva bila protiv nauke, jer sve to ima svoju pozadinu, da su ljudi shvatili da je to bila greška, ako je to bila greška, znači onda je vjera neispravna. I zato ćete vidjeti faktore i načine kako je nastao ateizam. Doista, autori uradio mnogo korisnih stvari. Evo ovdje samo prije nego počnemo na 53. strani govoriti o općim uzrocima nevjerstva. Kada je nekada islamski ummet ponosno dostavljao svijetu Božju poslanicu, izvodeći čovječanstvo iz mraka na svjetlo, iz tiranije u pravdu i tako dalje. Muslimani nekada kada su se pridržavali Kur'ana, sunneta Božjih poslanika, dostavljali su ljudima istinu i budili ih iz tih tmina. Zato kada je onaj Rib'i otišao tamo kod onog velikog njihovog Cezara, kod Rustema,
Kaži, vi Arapi dojuče se klali, ubijali, niko u vas gledao nije. Primjer nazadnosti. Što ste došli? Otkud vi došli, donosite neku poslanicu? Kaži, dži'na li nuhriđe l'ibade min ibadeti l'ibadi ila ibadeti rabbi l'ibad. Mi smo došli da izvedemo ljude iz robovanja jednih drugima da robuju Allahu. I da ih, kaže, izvedemo, i ovo je kvaka isto, da ih izvedemo iz tmina, nepravde, zuluma u pravdu Islama. I tada su ti ljudi koji su imali priliku, ti kraljevi velikih imperija, pošalje mu se neki beduin. Ljudi ostanu zapajke, šta je ovakve ljude nismo vidjeli u životu. Takva hrabrost, takva pronicljivost, takva odvažnost. Zašto? Omer kaže, nahnu qaumun e'azzana Allahu bil islam. Mi smo narod koji je Allah uzdigo islamu. Kad god budemo, kaže, tražili uzdizanje i slavu i napredak mimo islama, Allah će nas poniziti. Pa su oni na najbolji način shvatili vrijednost dina. Odmah dostavljati, odmah ići, odmah širit. Nisu bili škrti kao mi. Oni nisu bili škrti. Znači, Ibn Omer kaže, zaglavio sam u Azerbeđanu, 6 mjeseci udario snijeg, gore sam spajao namaz. Do Azerbeđana Ibn Omer iz Medine otišao. Što je otišao? Pa nije on ošao gore da bere malne. Otišao da ljude poziva Allahu te baraka ta'ala. Pa autor kaže, najveći doprinos čovječanstvu jeste pomoći mu da prepozna pravi put i njime kreni. A to je uloga koga? Muslimana. Uloga islama, muslimana, ulemi i oni koji su blizni. Kaže, opći uzroci nevjerstva. Nevjerstvo, ateizam, brat i sestra. Da vidimo prvo razlozi opći nevjerstva, a nakon toga će autor govoriti o savremenim, nećemo moći to stići danas sigurno, ali da vidimo samo, imamo uzroci raširenosti nevjerstva u našem vremenu. Mi ako stignemo, inšallah, ovo da pojasnimo, to će biti dobro. Uzroci nevjerstva općenito. Uzroci nevjerstva općenito. Koliko imamo još do izana? 9 minuta. Možemo, inšallah, malo ćemo skratiti. Prvo, slijedjenje ustaljene prakse i običaja sredine i podneblja. To je jedan od razloga nevjerstva gdje su, kada dođu poslanici, ljudima pozove i kaže, ali kako ćemo se mi odazvati, a moj djed, moj pradjed i tako dalje. I Allah Džošanu na više mjesta o tome govori da je to bio razlog zašto ljudi nisu se odazili. Ne kaže, ne, mi tebi ne vjerujemo, dokaz ti slabi, ne. Pazite, ovo govorimo o nevjerstvu, ali principu, kad dođeš nekom našem Bošnjaku i kažeš, vidi, nema sedmina i četiresnica. Vidi, svetnika nije radio poslanik, nisu radili ashabi, u redu. Ali radio dedo. On dedu začes gore na level, tup! Isti je princip, iako ovo govorimo ovdje o nevjerstvu, ali princip kao princip, kako ću ja mimo generacija? Kako ću ja mimo dedi? Da sad ja ne bi palio mozak, da ja ne bi čito, da ja ne bi analizirao, da se ja ne bi školovao, da ja ne moru Buhariju čita. Mogli ja to skratiti? Ma može, Roki, kako? Pa dedo tako radio i svakako će mi paši. A dedo je klanio, pa dobro, malo nije bio civiliziran, mi sad slijedimo djedu, nećemo, a unućemo ga i ne slijedimo. Pa kaži, a kada im se rekne slijedite Allahu objavu, oni odgovaraju, nećemo, slijedit ćemo ono na čemu smo zatekli pretke svoje. To je, znači, jedan od velikih razloga na planeti. I sad ti dođe šta ja znam, bilo gdje, u Japanu, Ameriku, Evropu, Aziju, i čovjeka zoveš, kaže, Allah, vjera, Islam, ali šta ću ja, kaže, moji predaci, svi nisu bili na tome. I zato ja doista se divim kada imate ljude, pogotovo ljude u podnebljima, i sad sva familija na jednu stranu, djetinstvo, sve, i ti moraš to prerezati, kažeš, ja sam od toga nešto drugo. Vjerujte, to su veliki koraci. S druge strane, mi koji smo se rodili ko muslimani, u velikoj smo blagodati. Ti od malena učiš šta je riječ mejtev, šta je efendija, šta je džamija, šta je mesdžid, šta je Kur'an, šta je poslanik, šta je. I ti to ne osjetiš, čuješ ezan, uči. Neko to nije. Ono, došao jednom u Medinu, čovjek, i to on se deklariši bosanac, bošnjak, musliman.
Ali za lutu. Za lutu, pravo za lutu, Allah, tako da za lutu Medinu. I mi ga gore odveli u džami Božih poslanika i sve nam liči. A šta je li razlika Bog i poslanik sad? Veli, ima li tu neke razlike? Hajde ti sad to pojasni. Viš, dokle čovjek može doći na level džehla, sad mi imamo kajem evo ovdje ukopan poslanik, ono je to neke oznaka. A dobro, veli, šta je razlika to sad Bog i poslanik? Okreći strancu, počni s nuli, ova je znači 13 deređa ispod nule. Druga stvar, zašto je proširenost nevjerstva na zemlji? Slijeđenje protjeva duši. Ljudi neće da slijede istinu zato što istina se sukobljava sa protjevima duši. Istina oplemenjuje insana, čini ga insanom, a strasti od njega pravi da bude na levelu ispod stoki. Pa kaže Allah Đelešanu, o Daude, mi smo te nasljednikom, halifom na zemlju činili. Zato sudi ljudima po pravdi i ne povodi se za strašću da te ne odvede sa Allahova puta. Nemoj se povoditi za strašću, zašto? Ako se budeš povodio za strašću, gdje će te odvesti od Allahova puta? I zato mi živimo u vremenu, kao nikad u historiji čovečanstva, da su se isforsirale strasti. U svakom pogledu. I ove vide strasti i unutarnje strasti, sve živo. Pa je to razlog, jer Islam te hoće pokornog. Hoće Islam da oboriš pogled. Hoće Islam da hoćeš da se oženiš. Nima bluda, nima nemoral, nima alkohola. Oj, pa ja 5 dana radio da se u subotu i nedelju napijem. Ne mere, Roki. Ha, pa kakva je to vjera? Daj ti meni, ima li kakva da dozvolja? Ima kada jedna dozvolja, daj ti, ja ću tu biti. Oholost, a to je preziranje ljudi, uzdinanje nad njima i odbijanje istine. Oholost je, rekli smo, jedan od glavnijih faktora danas na planeti. I kroz historiju ljudi iz oholosti nisu prihvatali islam. Ja, šta je ubilo Iblisa? Stvorio si mene od vatre njega od zemlji. Halo, ja sam bolji. I to ga koštalo. Kaži, to je uzrok koji je pripije u propastju Iblisa. A kada rekao smo melekima, poklonite se Ademu, oni se poklonše, ali Iblis ne htjede, on se uzoholi i postade nevjernik. Uzoholi se. Znači čovjek kažeš, nije dobro, nije ispravno. Ti. I danas vam je jedan, samo što neće ljudi to da reknu, na svjetskoj sceni. Ti ima većini zapada, kada kažeš islam, šta je to kod njih? Arapi. Pa moguće Arapi nešto skontali što mi nismo skontali. To je oholost. Ko čuje mi, od Turaka, da mi nešto kod, jel to ono što Turci? Nemoj me Turcima nikako. Oholost. Nema tu doka, nema tu analize, nema tu znači iskrenosti, objektivnosti. Arapi, no, ja ću biti ko oni. Turci, Bosanci oni. Ma nema teorije. Oholost. Ne možeš ti kao, čuj, mi level, brate, mi sve. Sad ja nešto od vas da naučim. Oholost. Neće to on reći da je oholost. Oholost, ja kažem oholost. Ne moraš malo krv žuta, plava, zelena, malo je moraš stisniti. Kažeš, pa mogu ja nešto naučiti od Arapa? Šta ima vezi? Ne, ne mogu. E, možeš u džehennem. Četvrtu, spletke neprijatelja, sumnje koje šire i laži i potvore koje izmišljaju da bi odvraćali od Allahova puta. Kaže uzvišeni Allah, mnogi sljedbenici knjige jedva bi dočekali, vidi sad, mnogi sljedbenici knjige jedva bi dočekali da vas, pošto ste postali vjernici, vrati u nevjernike. Dobro, haj, jedva bi čekali nevjernici da ti postaneš nevjernik. Dobro, to mi je lako. Zašto? Kaže, iz lični zlobi svoje, haseden min indijen fusin, i zavisti. Ne može, koliko tu sad nešto Arapi, Turci, skontali, mi to sa tehnologijom, mi to kulturni, pametni, obrazovani, mi to nismo mogli skontati. I onda on tebi zavidan. On vidi kako ide fino musliman, žena, podruku, 6 djece, za njima kopilići hodaju, on jadni kod truhal pan, niđe ništa, djeca ga ostavila u starački dom, nema niđe ništa, pa zavidan je on tebi. Što si srećan, zadovoljan, nisi prodana duša, imaš principe. A ne, i onda javlja se zavidluk. Kaži, na ovaj način u nevjerstvo odlaze osobe sklone površnom razmišljanju i nepromišljenom prihvatanju razornih ideja. E to je ono površno. Nemam ja vremena čitati. Sad da ja uzmijem analizu, Ahmed Didat, raspravljao se, pobjedio dokaz, ma nemam ja to, brate, kad...
Daj ti lakši, dedo, gdje je bio dedo? I ja sam za dedom i mirna Bosna. Površno, površno. Muslimani, teroristi, vehabije, ma daj, nemoj, sve roka, nešto sve eksplodira, nemamo mi vremena i to je to. Evo, kaže autor, jedna od velikih laži i podvali jeste takozvana teorija evolucije, koja se plasira kao znanstveni odgovor na pitanje postanka čovjeka, svijeta čovjeka i života uopćeno. Iako znanost, razum i empirijsko iskustvo pobijaju tu teoriju. Zatim, nametanje pitanja putem koji iznose sumnju u Allaha, kao što su pitanje kako to da Allah dopušta da postoji zlo. Aha, ovo sam ja ovakve stvari preko e-maila. Zašto ima zlo na zemlji? Zašto se muslimani u Palestini? Zašto nepravda? Zašto, kaže, bolesti? Zašto ima šeitan? Zašto? Pa, brate, ti bi ovdje aha, Allah te stvorio, da sjediš ovdje i da samo zvizniš. Čevapi, evo nas. Kiša, evo nas. Bola je zašla, ozdravio, evo ga leprša. I... čim jesi prošao kaj desetkom? Pa lako je proš desetkom, brate moj dragi, sjedi i šta god zvizneš dođe ti. A hoćeš nekoga da ispitaš, mora biti tu iblis, mora biti bolesti, mora biti ratova, mora biti zuluma, mora biti nepravdi. E pa da malo vidimo, pa dobro, bilo mi 15 godina fino, zvižđo sve išlo. A sad zviznem, dobijem toljagu po glavi. Aha, da vidimo sad kako se s toljagama nosiš. Pa ratovi, pa nemaština, pa Ibli zove u diskoteku, ti njega zovneš vam, on tebe zovne tamo. E pa da vidimo, hoćeš li uspjet? Ne, neke, ja bi u džennet nako, samo na zvirku u džennetu, pružiš ruku, idu banane, idu breske. E ne, šoki, Boga mi ovdje. Mora se malo šta, mora biti izazov, mora biti iskušenja. Što je nepravda? Pa nepravda je da se pokaže dok li će taj u nepravdu ići i da se pokaže onaj kome se čini nepravda kako će se ponijeti. Da se pokaže ostali kako će reagirati na nepravdu. Evo, čini se nepravda Palestincima. Da vidimo, to je nama ispit. Už ikad reći da je to zulum i nepravda. To je nama ispit. Da nema tog ispita ti bi mogu reći, gospod, ja rab, ja sam, če god sam što vidio na planeti, ja sam reagirao. Lažeš. Bilo u Palestini, nepravda, nisi nikad reagirao. Ko što je njima izazov, i nama izazov. Zmanek Allah, bihamdike, šedun ilaih, sakfiruke, vetubu i lijek. Nismo završili, ali nije puno ni ostalo. Nastavljamo, ako Bog da, sljedećeg četvrtka.